Bez otvaranja rasprava delegati su jednoglasno usvojili statut Fudbalskog saveza Vojvodine koji je donelo nekoliko promena, a obrazložio ih je generalni sekretar Miodrag Cvijić. Najvažnija promena da je svaki delegat u Skupštini vlasnik svog mandata. Skupština će imati 26 stalnih članova i 7 nestalnih. Uvodi se funkcija zamjenika predsjednika, izvršni odbor smanjuje se sa 21 na 18 članova, odbor za hitna pitanja umjesto 6 imaće 5 članova i bit će 3 potpredsjednika, a formira se kao novina komisija zaslužnih sportista i sportskih radnika. Ideja te komisije je da objedinimo ljude koji su dali svoj neki doprinos u sportu kao bivši reprezentativci Fudbalskog saveza Vojvodine, bivše sudije, bivši lekari, sadašnji lekari, predstavnici medija, ih objedinimo u jedno telo koje bi se bavilo svojim članstvom i organizacijom, ali imalo i savjetodavnu ulogu u Fudbalskom savezu, u skupštini Fudbalskog saveza Vojvodine. Dragan Simović, predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine, je istakao uspješno organizovana takmičenja pod okriljem ovog saveza, a veliku aktivnost savez je imao u pomoći klubovima u opremi, naročito u nižim ligama, sa čime će se nastaviti. Poseban akcenat je stavljen na edukaciji, pa su tako održane 2 tribine o bezbednosti i o prevenciji sportskih povreda. Dosta pažnje je bilo posvećeno i mlađim kategorijama. Dao nam je Bog ili ti nam je dala genetika da smo mi jedna talentovana nacija i mi ne smemo da prepustimo slučaju da s tom decom se radi manje od onog što bi se moglo i da se radi i ono što je najveći cilj sigurno i Fudbalskog saveza Srbije uvodne jeste da se ti uslovi poprave. Delegati su usvojili bez rasprave izveštaj nadzornog odbora, finansijski izveštaj za prošlu godinu kao i novi poslovnik o radu.